Nektar, pivo i Queen Estrada vas pozivaju na veliki koncert grupe Divlje jagode povodom 35 godina postojanja. Subota 10. maja u 20 časova, rukometni stadion u Doboju. Svi hitovi Divljih jagoda i promocija novog albuma Biodinamička ljubav. Subota 10. maja u 20 časova, rukometni stadion u Doboju. Dođite svi jer vrijedi. Divlje jagode.